Borbena dvojka, posade jurišnih aviona Su-25 vazdušno-kosmičkih snaga Rusije izvele su vazdušne udare na objekte oružanih snaga Ukrajine. Lansiranje raketa izvedena su u parovima sa malih visina. Nakon upotrebe avijacionog naoružanja, piloti su oslobađajući toplotne zamke izveli manevar i vratili se na aerodrom. Kao rezultat naleta uništeni su kamuflirani utvrđeni položaj i oklopna vozila oružanih snaga Ukrajine. Tankeri 64. motorizovane brigade grupacije B jednim udarcem pogodili su neprijateljsko uporište u rejonu naselja Novoselka, eliminisavši oko 3 militanta. Motostrelci 2. bataljona 503. puka zajedno sa minobacačkom baterijom lokomotiva dejstvuju na položajima oružanih snaga Ukrajine na pravcu Zaporožja.